Svake godine tokom novogodišnjih praznika aktualizira se problematika upotrebe pirotehničkih sredstava, posebno na javnim mjestima. Veliki problem predstavljaju nelegalni prodavači ovih proizvoda jer su maloljetne osobe njihovi najčešći kupci. Kupovina nelegalnih pirotehničkih sredstava dovodi u opasnost živote, stoga su propisane kazne za one koji ih prodaju i kupuju. Što se tiče petardi, zakon o javnom redu i Tuzlanskog kantona je u članu 3 stav 1 tačke 24, 25 i 26 propisao kazne za lica koja prodaju pirotehnička sredstva, ustupaju pirotehnička sredstva ili koriste i kupuju pirotehnička sredstva. Tu su novčane kazne od 100 do 1000 maraka, dok lica koja pucaju iz vatrenog oružja bez odobrenja nadležnog organa, organizuju vatromet bez odobrenja nadležnog organa, se mogu kazniti novčanom kaznom do iznosa od 150 do 1500 konvertnih maraka. Veliki problem u vezi sa pirotehničkim sredstvima predstavljaju vrlo ozbiljne povrede koje se mogu zadobiti prilikom korištenja petardi, vatrometa i drugih pirotehničkih proizvoda. Ne samo da djeca koriste, tu spominjemo način korištenja, koriste i stariji, ali oni uglavnom koriste kad su u alkoholisanom stanju, pa onda to dodatno može da pogorša njihovo stanje koje može da dovede do oštećenja pri rukovanju sa tim pirotehničkim sredstvima. Najčešće su to povrede ruku, prstiju, može da dođe do otkidanja falangi prstiju ili do povrede šake, povrede ruke i povrede lica. Česte su i povrede oka. Obzirom da je i u Tuzli organizovan javni doček nove godine, iz Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona upozoravaju građane da izostave korištenje pirotehničkih sredstava kako ne bi došlo do problema jer se na Trgu slobode očekuje veliki broj građana. Ukoliko se građani prilikom slavlja u svojim privatnim objektima ipak odluče za korištenje nekih pirotehničkih proizvoda, iz MUP-a ističu da ih nabavljaju u ovlaštenim radnjama. Želim upozoriti još jednom sve roditelje da obrate pažnju na novac kako troše djeca u oči ovih novogodišnjih praznika i ako žele da naprave određenu vrstu vatrometa ili ako žele da koriste pirotehnička sredstva, njihova djeca to koriste zajedno i da nabavljaju ta pirotehnička sredstva u trgovinskim radnjama koji su ovlašteni za tako nešto. Jer sve drugo, kupovina nelegalnih tih pirotehničkih sredstava dovodi u opasnost živote te djece i njihove živote, odnosno da do kraja svog života mogu ostati invalidi. Iz hitne službe Doma zdravlja Tuzla napominju da će njihove ekipe građanima biti dostupne i na javnom dočeku nove godine. Na Trgu slobode će biti organizovan naša ekipa, tako da će se pacijenti koji se nalaze na proslavi nove godine na otvorenom, u svakom slučaju moći, zavisno od potreba, javiti našoj ekipi koja će odlučiti šta će sa tim pacijentima i komunicirati sa nama za dalji tretman. Osim dežurnih ljekarskih ekipa koji će biti na javnom dočeku, iz hitne službe podsjećaju da će raditi po ustaljenom rasporedu i u novogodišnjoj noći.